Kako posmatraš ovu relaciju Trivić i Stani Vuković? Pa kako posmatram? Posmatram tako da je to nešto što nije od juče. I zna se da nije od juče i zna se da to godinama tinja. Posmatram to da sam se iskreno lično razočarao u politiku Draška Stanivukovića s jedne strane, zato što, evo ne moram dalje govoriti, ali pogledajte retoriku Draška Stanivukovića prije dvije godine kad je sjedeo u skupštinskim klupama, a pogledajte sada, nema više, nema ni stabla, nema te oštre retorike ni bata ni seke, sada je nalegla ta takozvana simbioza. Da li je to tako? Iskreno bih volio da se varam i ako svakako će vrijeme kazati kroz mjesec, godinu ili dvije, tri, ja ću se javno izviniti ako nisam bio u pravu, ali smatram onaj da nije u pravu Draško Stanivuković s te strane. Ono što je Jelena Trivić govorila, a to i stvarno mogu, Vukanović Nebojša je to već potvrdio, ja to mogu eto dodatno potvrditi, da imam informacije i saznanja i da je tačno da je jutro kada su se predavali liste za parlament i Narodnu skupštinu, da su bili pozivi od gospodina Stanivukovića i nekih ljudi iz PDP-a, da li mogu oni s nama na listu. To bi unijelo jednu veliku konfuziju. Srećom nismo se vodili tim, možda bi nam to, ko što su prije govorili, da nam i Nešić i Selak valjaju matematički za opoziciju, možda bi to matematički bilo dobro za nas, ali stvarno se nismo vodili time, iako je bilo neizvjesno hoćemo li imati i jednog predstavnika i hoćemo li preći cenzus. Ali evo, na kraju se ispostavilo kao dobar izbor i bolje što nismo prihvatili dio ljudi iz PDP-a na našu listu. Tako da, a za svakako, budućnost, jel ostavljate prostor za saradnju? Pa svakako da postoji određena, treba biti poštovanje i saradnje, ali sa nekim ko vas ne poštuje i već dugi niz. I ono što zna javnost i ono što ne zna javnost, ne znam kakve bi moglo biti saradnje i svakako ja mogu u svoje ime, nije to ništa još zvanično, a vjerujem da će biti da Draško Stanivuković neće imati podršku liste za pravdu i red ako bi se kandidovao za gradonačelnika 2024. godine. Koga ćete vi podržati? Pa o tom potom, dugi su dvije godine, vidjet ćemo koga ćemo podržati. Pa ako znate da nećete podržati pa Draška, koga onda nećemo, znate znamo i koga nećemo, možda ćemo imati svog kandidata. U Banja Luci? Pa nikad se ne zna. Mi smo treća trenutno po snazi politička opcija u Banja Luci, tako da svakako smo s tendencijom rasta, vidjet ćemo šta će biti.